Put oslobođenja, put povjerenja. Nakon što je obznanio da napušta SDA, premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković formirat će svoju listu s kojom će nastupiti na narednim izborima. Ne želi, kaže, kalkulisati sa brojem onih koji bi eventualno glasali za njegovu smjenu kada se takva inicijativa SDA nađe pred skupštinskim zastupnicima. Ostavku, kaže, neće podnijeti. Političar na kraju reda u sistemu koji je dobar ili lider u sistemu koji ne valja. Premijer kantona Sarajevo bira prvo. Nakon što je objavio da napušta SDA, stranka ga je pozvala na ostavku, odnosno najavila njegovu smjenu. Kako saznajemo, SDA nema velikih izgleda za smjenu, obzirom na zategnute odnose sa SBB-om, te negativan stav opozicije, Demokratske fronte i SDP-a. Da li će neke politike dogovoriti? Hoće li SBB, SDA imati koalicijalni dogovor? Pa skupiti 18, hoće li podržati ovaj bos koji ima svoje tri ruke? Ima jasna matematika u kojoj je to moguće, čak i logičnije da se to desi. To je manja šteta za društvo nego da se dole skuplja sad neka nova većina. Nikoga neću kupljati ni u šta, neću praviti neku novu većinu, niti bi, ne daje Bože, mijenjao ovu dobru vladu. Dakle, bila bi najveća šteta, mnogo veća bi šteta bila da se prepakuju ministri koji trenutno vrlo dobro rade svoj posao nego da ode premijer. Koliko će ljudi iz Sarajevske SDA ili neke druge političke partije u Skupštini kantona Sarajevo glasati za smjenu, još je neizvjesno. Možete svakog od zastupnika ponaosob provjeriti da li vas je premijer kontaktirao i pitao hoćete li ga podržati ili ga nećete podržati. Možete to uraditi da dobijete taj odgovor koji vam evo ja nudim. Nezvanično Konaković ima ipak neke adute u svojim rukama. U javnost su izašli podaci da će ga iz kluba SDA u Skupštini kantona slijediti Kemal Ademović, Amel Mekić i Elvedin Okerić, a spominje se ime Amora Mašovića. Kao najrealnija opcija spominje se njegov prelazak u ASDA te zajednički nastup na predstojećim izborima. Mi nemamo ni vremena da pravimo neku novu infrastrukturu u cijeloj državi, niti se zanosimo da ćemo mi preko noć praviti neki makronovski koncept u kom to pobjeđuje sve ono što ne valja. I mi ćemo u okviru svojih mogućnosti kapaciteta u kantonu Sarajevo napraviti liste s poštenim, časnim, ozbiljnim ljudima. Konaković je još jednom ponovio da stranku napušta zbog toga što pojedinci štite kriminal. Ponovo je prozvao upravu Zoja. Nalazi inspekcijski su to dokazali, da u dijelu ugostiteljstva ljudi unose svoju robu, da tamo kradu novac, da gore neštampaju račune, da su ubacivali meso bez porijekla, bez veterinarskog pregleda i niz drugih koje smo konkretno u ovom slučaju prezentirali čak i javnosti. A Konaković ne isključuje ni mogućnost da sam bude predmet krivičnih istraga, jer smatra da SDA ima jak uticaj i na pravosuđe.